Prema podacima Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, u aprilu ove godine isplaćene su penzije za 1.653.330 penzionera, što je za oko 2.000 korisnika više nego u decembru prošle godine. Ovaj podatak govori da se broj penzionera povećava, a u strukturi korisnika po vrsti penzija on je sljedeći. Najviše je starosnih penzionera 1.095.757, odnosno 66,3%. Zatim porodičnih 326.263 ili 19,7%. A 14%, odnosno njih 231.310, prima invalidsku penziju. Iz redova nekadašnjih zaposlenih je 1.405.887 penzionera, 113.778 se bavilo samostalnom delatnošću, dok je poljoprivrednih penzionera 133.655, navodi se u posljednjim podacima penzionog fonda. Uz napred objavljenu dinamiku isplate penzija za jul koja treba da krene i podatak da je posljednji prosek penzije u Srbiji u visini od 45.719 dinara.